da ako Bog da nakon budni namaz, također ćemo znači obaviti zajednički ovdje budni namaz. Ridan lillah al-Fatiha. Samo zamoljavam i pozivam da priđete malo. Da ćemo ovdje na ovom mjestu počina stradanje. I što grada? Ekber Allah, o ekber, la ilaha illa Allah, o Allah. Mi smo završili naš program.